Prvobitno, junačko zdravlje moje mlade duše postaje sve stabilnije. Sve stabilnije. Prvobitno, junačko zdravlje mog fizičkog tela postaje sve stabilnije. Sve stabilnije. Duhovni aparat srca u duši zdrav je kao pri rođenju. Prvobitno, junačko zdravlje duhovnog aparata srca u duši postaje sve stabilnije. Sve stabilnije. Nervno-moždani mehanizam srca zdrav je kao pri rođenju. Prvobitno, junačko zdravlje nervno-moždanog aparata srca postaje sve stabilnije. Sve stabilnije. Prenosni sistem srca je stabilno zdrav kao pri rođenju. Prvobitno, junačko zdravlje srca, prenosnog sistema srca, postaje sve stabilnije. Sve stabilnije. Junačko prvobitno zdravlje pulsa titanski je stabilno. Prvobitno, junačko zdravlje pulsa postaje sve stabilnije. Sve stabilnije. Arterijski krvni pritisak je stabilan kao pri rođenju. Zdrav kao pri rođenju. Prvobitno, junačko zdravlje arterijskog krvnog pritiska postaje sve stabilnije. Sve stabilnije. Sve stabilniji postaje zdrav puls. Sve stabilniji postaje normalan zdrav krvni pritisak 120/80. 120/80. Zdravlje moje mlade duše titanski je stabilno. Božanstveno stabilno. Zdravlje duhovnog aparata srca ima titansku stabilnost. Stabilnost. Zdravlje pulsa je stabilno kao pri rođenju. Titanski stabilno. Zdrav, pravilan, ritmičan puls 72. 72 udara u minuti. Titanski je stabilan. Titanski stabilan. U svim strukturama moje mlade duše sazreva, rađa se. Sazreva, rađa se sve novija božanska duhovna snaga. Sa blistavošću munja osjećam, sa čvrstinom čelika znam. U duhovnom aparatu srca u mojoj mladoj duši stalno, neprekidno, svakog trenutka se rađa, sazreva, rađa, sazreva. Rađa se sve novija, moćna, božanska mladalačka snaga za novo proleće, za novi zdrav, veseo, radostan život. U svim strukturama, u svim ćelijama prenosnog sistema srca rađa se sve novija, sve moćnija, božanstvena, zdrava, mladalačka snaga za novo proleće, za novi zdrav, radostan život. U svim strukturama, u svim nervnim ćelijama, nervno-moždanog mehanizma srca, stalno neprekidno svakog trenutka rađa se sve novija, sve novija, sve moćnija, božanstveno zdrava mladalačka snaga za novo proleće, za novi zdrav, dugovečan, veseo, srećan, radostan život. Sa blistavošću munja osjećam, sa čvrstinom čelika znam. Zdrav, pravilan, ritmičan, ritmičan puls. 72. 72 udara u minuti. Postaje sve stabilniji. Sve stabilniji. Zdrav puls 72. 72 udara u minuti postaje sve stabilniji. Sve stabilniji. Duhovni aparat u mojoj mladoj duši, duhovni aparat nervnog sistema u mojoj mladoj duši ima stabilno, božanstveno stabilno, nerazrušivo zdravlje. Junačko zdravlje duhovnog aparata nervnog sistema u mojoj mladoj božanstvenoj duši ima sve pobeđujuću, sve uništavajuću stabilnost. Stabilnost. Zdravlje duhovnog aparata u mojoj mladoj duši, duhovnog aparata nervnog sistema ima sve pobeđujuću stabilnost. Stabilnost. Prvobitno, junačko zdravlje duhovnog aparata nervnog sistema moje mlade duše ima sve pobeđujuću, sve uništavajuću titansku stabilnost. Stabilnost.
Prvobitno, junačko zdravlje mog nervnog sistema ima titansku, svepobeđujuću stabilnost. Stabilnost. Prvobitno, junačko zdravlje mog nervnog sistema ima titansku, svepobeđujuću stabilnost. Stabilnost. Prvobitno, junačko zdravlje moje mlade glave ima božansku, svepobeđujuću stabilnost. Stabilnost. Zdravlje mozga i kičmene moždine je, kao pri rođenju, junačko zdravlje je titanski stabilno. Titanski stabilno. Prvobitno, titansko zdravlje mozga i kičmene moždine je titanski stabilno. Nerazrušivo stabilno. Uvek stalno sa titanskom stabilnošću, uvek stalno sa svepobeđujućom titanskom stabilnošću, stabilnošću. Ujednačeno, veoma ravnomerno, uvek stalno istovrsno, jednako, apsolutno je spokojno. Uvek stalno istovremeno, jednako, apsolutno je spokojno, savršeno spokojno. Bezbrižno spokojno je moje srce. Apsolutno spokojno, bezbrižno spokojno živi moje mlado srce. Sa titanskom svepobeđujućom beskrajnom stabilnošću, stabilnošću. Moje mlado srce živi božanstveno spokojno, apsolutno spokojno, bezbrižno spokojno. Sa titanskom svepobeđujućom beskrajnom stabilnošću, stabilnošću. Održava se zdrav, pravilan, ritmičan puls 72. 72 udara u minuti. Sa titanskom svepobeđujućom, sveuništavajućom stabilnošću, stabilnošću. Održava se zdrav, pravilan, ritmičan puls 72. 72 udara u minuti. Sa titanskom stabilnošću, sa svepobeđujućom, sveuništavajućom stabilnošću, beskrajnom božanskom stabilnošću, stabilnošću. Srce živi apsolutno spokojno. Srce živi apsolutno spokojno, bezbrižno, spokojno. Srce živi apsolutno spokojno, bezbrižno, spokojno. Sa titanskom svepobeđujućom beskrajnom stabilnošću, stabilnošću. Nervno-moždani aparat srca održava zdrav, pravilan, ritmičan puls 72. 72 udara u minuti. Uvek stalno, uvek ujednačeno, uvek ravnomerno, uvek stalno, neprekidno, istovrsno, jednako, apsolutno je spokojno. Uvek stalno mozak i kičmena moždina žive stabilno, spokojno. Uvek je veoma ujednačeno, veoma ravnomerno. Uvek istovrsno, jednako, apsolutno spokojno. Savršeno spokojno. Bezbrižno spokojno je srce. Sa titanskom stabilnošću, stabilnošću. Duhovni aparat srca u duši zajedno sa nervno-moždanim aparatom srca, zajedno sa prenosnim sistemom srca, sa titanskom svepobeđujućom stabilnošću, stabilnošću. Održava zdrav, pravilan, ritmičan puls 72. 72 udara u minuti. Sve vremenske pauze između udara pulsa su jednake. Svi udari pulsa su jednake normalne snage junačkog, moćnog, svemoćnog srca. Sa titanskom stabilnošću, duša zajedno sa nervno-moždanim aparatom fizičkog tela održava zdrav, pravilan, ritmičan puls 72. 72 udara u minuti. Sa titanskom stabilnošću, stabilnošću. Duša, mozak i kičmena moždina, ceo nervno-moždani aparat fizičkog tela sa titanskom stabilnošću, stabilnošću. Živi zdravim, veselim, radosnim životom. Sa titanskom stabilnošću, stabilnošću.
Duša zajedno sa nervno-moždanim aparatom srca, zajedno sa prenosnim sistemom srca, sa titanskom stabilnošću, obezbeđuje zdrav, pravilan, normalan puls 72. 72 udara u minuti. Moja mlada duša, duhovni aparat srca duše, zajedno sa mozgom i kičmenom moždinom, zajedno sa nervno-moždanim aparatom srca, sa titanskom stabilnošću, obezbeđuje srcu najprijatniji, najpogodniji srčani ritam 72. 72 udara pulsa u minuti. Uvek stalno održava se zdrav, pravilan, ritmičan puls 72. 72 udara u minuti. Sa titanskom stabilnošću. Srce održava najprijatniji, najpogodniji srčani ritam 72. 72 udara pulsa u minuti. Uvek stalno sa titanskom svepobeđujućom stabilnošću. Održava se zdrav, pravilan, normalan puls 72. 72 udara u minuti. Sa titanskom svepobeđujućom stabilnošću. Ja živim božanstveno zdravim, idealno zdravim, veselim, srećnim, radosnim životom. Sa titanskom svepobeđujućom stabilnošću. Ja uvek živim božanstveno zdravim, veselim, srećnim, mladalačkim, radosnim životom. Puls je zdrav, spokojan, normalan, pravilan. 72. 72 udara u minuti. Sa titanskom stabilnošću srce živi veoma prijatnim tempom života. 72. 72 udara pulsa u minuti. Sa svepobeđujućom stabilnošću. Moje voljeno srce živi zdravim najprijatnijim srčanim ritmom. 72. 72 udara pulsa u minuti. Ja živim zdravim, punokrvnim, trajno zdravim, radosnim životom. Duhovni aparat mog nervnog sistema, duhovni aparat mozga i kičmene moždine u mojoj mladoj duši je trajno zdrav, stabilno zdrav. Junačko zdravlje duhovnog aparata nervnog sistema u mojoj duši, junačko zdravlje postaje sve stabilnije. Sve stabilnije. Zdrav, pravilan, normalan puls 72. 72. Postaje sve stabilniji. Sve stabilniji postaje duhovni aparat srca u mojoj mladoj duši. Sve stabilnije zdrav postaje normalan, zdrav, pravilan puls 72. 72 udara u minuti. Zdravlje, junačko, prvobitno zdravlje mog srca postaje sve stabilnije. Sve stabilnije. Prvobitno, junačko zdravlje srca postaje sve stabilnije. Sve stabilnije. Sve stabilnije. Zdrav puls 72 postaje sve stabilniji. Sve stabilnije srce živi najprijatnijim srčanim ritmom. Sve stabilnije srce živi najprijatnijim srčanim ritmom 72. 72 udara pulsa u minuti. Moj nervni sistem je stabilan, titanski stabilan. Prvobitno junačko zdravlje mog nervnog sistema postaje sve stabilnije. Sve stabilnije. Zdrav, normalan puls 72. 72. Postaje sve stabilniji, titanski stabilan. Prvobitno junačko zdravlje mog nervnog sistema postaje sve stabilnije. Sve stabilnije. Svi nervi neprekidno ozdravljaju čvrsnu. Ozdravljaju
čvrsno. Svi motorni centri u mozgu i kičmenoj moždini sa titanskom stabilnošću održavaju prvobitno stabilno zdravlje. Prvobitno, božanstveno, junačko zdravlje svih motornih centara mozga i kičmene moždine postaju sve stabilniji. Sve stabilniji. Ceo nervno-mišićni sistem postaje sve stabilniji. Sve stabilniji. Prvobitno junačko zdravlje nervno-mišićnog sistema postaje sve stabilnije. Sve stabilnije. Sve stabilnije. U svim mišićima stalno neprekidno ozdravljaju čvrsno nervi. U svim mišićima stalno neprekidno ozdravljaju čvrsno nervi. Moje prvobitno junačko zdravlje postaje sve stabilnije. Sve stabilnije. Svojim unutrašnjim pogledom sa blistavošću munje vidim tokom 300 godina i dalje prvobitno junačko zdravlje nervnog sistema postaje sve stabilnije. Sve stabilnije. Sve stabilnije. Sve stabilnije, sve stabilnije postaje prvobitno junačko zdravlje celog nervno-moždanog aparata fizičkog tela. Duhovni aparat u mojoj mladoj duši, duhovni aparat celog nervno-moždanog aparata fizičkog tela postaje sve stabilniji. Prvobitno junačko zdravlje celog nervno-moždanog aparata fizičkog tela postaje sve stabilnije, sve stabilnije, sve stabilnije. Moje prvobitno junačko od Boga stvoreno. Navedite dan, mjesec i godinu kada je počeo vaš rad na sebi. Zdravlje postaje sve stabilnije, sve stabilnije. Ja se u životu osjećam kao prelep mladić čvrstih čeličnih nerava. Ja se u životu sa blistavošću munja osjećam kao mladić sa prvobitnim junačkim nerazrušivim zdravljem. Ja se u životu sa blistavošću munja osjećam kao mladić božanstvenog, prvobitnog, junačkog, nerazrušivog zdravlja. Ja stalno, neprekidno u životu ozdravljam, čvrstnem. Ozdravljam, čvrstnem. Moje rođenjem stvoreno junačko zdravlje postaje sve stabilnije. Sve stabilnije. Sve stabilnije. Uvek stalno je stabilno zdravlje i trajno spokojno. Uvek stalno je trajno zdravlje, trajno spokojno. Stabilno zdravlje i trajno spokojno. Uvek je apsolutno spokojno. Uvek stalno je apsolutno spokojno. Savršeno spokojno, bezbrižno spokojno. Apsolutno spokojno. Savršeno spokojno. Bezbrižno spokojno. Nervni sistem je kao pri rođenju stabilno zdrav. Prvobitno junačko nerazrušivo zdravlje nervnog sistema titanski je stabilno. Titanski je stabilno. Prvobitno zdravlje nervnog sistema. Svakog trenutka postajem sve stabilnije spokojan. Sve trajnije spokojan. Svakog trenutka postajem sve stabilnije spokojan. Sve trajnije spokojan. Sve stabilnije spokojan. Sve trajnije spokojan. Zdrav puls 72. 72 udara u minuti postaje sve stabilnije zdrav. Sve stabilnije zdrav. Prvobitno junačko zdravlje srca postaje sve stabilnije. Sve stabilnije. Zdrav, pravilan, ritmičan puls 72. 72 postaje sve stabilniji. Sve stabilniji. Uvek, stalno je zdrav, pravilan, ritmičan puls 72. 72 udara u minuti.